Potpukovnik Goran Tasovac iz organizacionog odbora takmičenja predstavio je ministru Vučeviću rezultate dosadašnjeg toka takmičenja, kao i značaj takmičenja za pripadnike vojne policije. Ministar Vučević tom prilikom uverio se da su sve ekipe dobro uvežbane, obučene i pripremljene, što je, kako je istakao, od ključne važnosti, imajući u vidu značaj fizičke spremnosti za sve pripadnike Vojske Srbije. Ministar odbrane također izrazio je zadovoljstvo zbog uspeha učesnika takmičenja koji su se predano pripremali i čestitao im na timskom duhu, trudu i zalaganju. Takmičari su u prethodna tri dana rešavali taktičke i vatrene zadatke koji zahtevaju uvežbanost i timski rad, visoku vatrenu osposobljenost, mentalnu stabilnost i fizičku izdržljivost. Takmičenje je počelo nadmetanjem u fazama gađanje i gađanje patrole vojne policije, u kojoj se kroz rešavanje vatrenih zadataka u urbanoj sredini ceni vatrena osposobljenost pojedinačnih takmičara i patrola vojne policije. Usledila je faza patrolna staza vojne policije, u kojoj su ekipe rešavale individualne i kolektivne zadatke kroz savladavanje pešačke i motorizovane patrolne staze. Poslednja faza takmičenja, ujedno i najkompleksnija, je ekipna trka na 10 km sa savlađivanjem prirodnih i veštačkih prepreka na stazi. Na takmičenju učestvuje 6 ekipa iz sastava Vojske Srbije i 3 tima iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Današnjoj trci prisustvovali su šef kabineta ministra odbrane brigadni general Goran Momčilović, načelnik uprave vojne policije brigadni general Milan Lazić, komandant 72. brigade za specijalne operacije brigadni general Miroslav Talijan i komandant 2. brigade kopnene vojske brigadni general Siniša Stašević.